Spektakl koji je oduševio više od 20.000 gledatelja. Musical za dobra stara vremena. Zrinka Cvitešić, Marko Tolja, Ana Begić, Goran Navojec, Sanja Doležal, Ivica Vidović, Ivica Zadro, Hana Hegedušić. Ulaznica u pretprodaj već od 80 kuna. Na svim prodajnim mjestima Ticket Proa ili na www.ticketpro.hr. Veliki spektakl za dobra stara vremena pod pokroviteljstvom grada Pule 30. lipnja u 21 sat i 30 minuta. Arena Pula.